Ubijeno 6 lica, a više od 70 fizički maltretirano. Iz mreže za afirmaciju nevladinog sektora najavili da će dostaviti kompletnu dokumentaciju o poslovanju Nikšićke željezare premijeru, državnom tužiocu i predsjedniku parlamenta. U Umanstvu očekuju da država reaguje prije najavljenog štrajka i preduzeće spase od potpunog kolapsa. Na visoke državne adrese biće dostavljeni ugovor o privatizaciji, aneksi i protokoli, revizorski izvještaji, aktuelna vlasničko-upravljačka struktura željezare. Poslednji set dokumenata se odnosi na povezano Glencora i gospodina Jacobsona. U pitanju je izvještaj Američke komisije za hartije od vrijednosti. U Mansu kažu da će, ukoliko tužilaštvo, vlada kao izvršna i skupština kao zakonodavna vlast ne učine ništa, tražiti pravdu od ambasada drugih država. Čitav će slučaj, kažu, prijaviti Interpolu. Mi se nadamo da će institucije sistema naše države reagovati, jer ne želimo da to bude jedan šamar našim institucijama, jer to neće biti ni prvi ni posljednji, bojim se, šamar koji će oni dobiti od evropskih policija, i mi se nadamo i želimo da vjerujemo da će neko u ovoj državi zaista početi da radi svoj posao prije nego što dođe do kraha željezare Nikšić. Od ministra ekonomije Mans traži objašnjenje. Ko je vlasnik željezare? Otkud Glencore u čitavoj priči? Što još Glencore nije kupio u Crnoj Gori? Ko stoji iza Glencora? Zbog čega dolazimo u situaciju da niko, ama baš niko, nijednom jedinom riječju nije pomenuo bilo kakvu vezu sa tom kompanijom i da se ona odjednom iz nebuka pojavljuje preko gospodina Marka Jacobsona kao predsjednika odbora direktora željezare? Novije podatke o offshore kombinacijama, kažu Mansu, nemoguće je otkriti bez pomoći policije.